članica Akademskog plivačkog kluba 22. april, Nikolina Kopanja, može da bude ponosna na rezultate koje je ostvarila u 2016. godini. Ova sjajna plivačica je dominirala na šampionatima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, na kojima je poprilično lako dolazila do zlatnih medalja. Tako je na ljetnjem prvenstvu Republike Srpske u disciplini 400 metara slobodno osvojila prvo mjesto. U istoj disciplini bila je najbolja i na zimskom šampionatu Bosne i Hercegovine i samo je potvrdila da joj nema premca u ovoj takmičarskoj disciplini. Uspješna je bila i na prvenstvu Bosne i Hercegovine u plivačkom maratonu, osvojivši prvo mjesto u disciplini 5000 metara, uz napomenu da je ostvarila i državni rekord. Kada se sve sabere, onda se mora reći kako je Nikolina Kopanja sa pravom najuspješnija sportistkinja u seniorskoj kategoriji Banja Luke za minulu 2016. godinu.